mogu samo zaključiti, mislim da možemo samo zaključiti, da nas čeka sumrak demokracije od strane tri mušketira. Čeka nas centralizacija vlasti, kao što možete vidjeti na dnevnom redu. Prva točka je izmjena statuta Grada Zagreba. Naša vlast se poziva na to da su oni demokratski izabrani i da oni mogu sve što požele, da im ne može nitko stati tu na kraj. Onda s druge strane, demokratski izabranoj vlasti na razinama gradske četvrti oduzimaju ono glavno pravo i onu glavnu njihovu djelatnost. Ovdje ukazujemo na članak 79. i 80. koji izmjenjuju, a kojim se gradskim četvrtima oduzima pravo da donose svoj program za održavanje komunalne infrastrukture. Toliko.